zaista veliki posticaj za moju karijeru i za egzistenciju uopšte, jer meni je Sandžak uvijek na prvom mjestu i sve što radim zbog Sandžaka i naravno svih ljudi koji se deklarišu kao Sandžakliji. Ponavljam, ja nisam opterećen granicama i meni je Sandžak bilo koje mjesto gdje žive Sandžakliji. Pa što se tiče tog famoznog meča 23. jula koji treba da se desi u Sjenici, ja sam više puta govorio na tu temu i zaista i sada ponavljam, moj nije da se bavim tim ljudima, jer svako nosi svoj teret na vlastitim plećima i jednog dana morat će da stanu ispred vlastitog ogledala i ogledala svi u nas. Ja sam tim postupcima nekih ljudi uskraćen da se borim za titulu interkontinentalnog šampiona svijeta. To me degradiralo u jednom pogledu, ali hvala Bogu, Allah zna zbog čega je to najbolje. Ja sada moram još 3 puta braniti titulu balkanskog šampiona, da bih u maju mjesecu ili početkom juna borio se za šampiona Evrope. Već sam u pregovorima tog meča i najbliži organizaciji tog meča su Amsterdam, naša dijaspora u Holandiji. Postoji indicija da bi taj meč mogao da se desi u Novom Pazaru. Dakle, meni je žao mi je striktno zbog našeg naroda koji je sa oduševljenjem prihvatio tu vijest da će doći do meča u Sjenici, međutim, mojom krivicom se to nije desilo. Zna se tačan krivac, ja ne bih da govorim o pojedincima, jer ti ljudi uopšte ne zaslužuju da budu spomenuti. Pa da, tačno je da sam ja jedini profesionalni bokser sportaca koji živi u Sandžaku i meni je to zadovoljstvo, jer nijednom momentu ne bih pogazio neka svoja moralna ili teološka načela i došao u priliku da, ne znam, odem, iako imam otvorene ponude iz raznih država, ali meni je čast i zadovoljstvo što živim u Sandžaku i mislim da se nikada neće promijeniti nešto drastičnije. Što se tiče priprema za predstojeće mečeve, ja sam pripreme klasične obavio ovdje u Sjenici, jedan mikrociklus od 3 sedmice. Nakon toga sam bio u Sarajevu kod svog prijatelja Adnana Ređovića. Sve to ne bi moglo da se desi bez logističke podrške. Ovim putem se zahvaljujem zajednici Sandžačke dijaspore koja je bezrezervno stala iza mene i omogućila mi da nastavim sa svojom karijerom. Dakle, to su odbori u Francuskoj, Holandiji, Nemačkoj, u Austriji i oni su podržali taj projekat i u narednom periodu bit će moj generalni sponsor. Svakako moram da se zahvalim jakom medijskom pulu koji je stao iza mene i zaista je zadovoljstvo raditi sa ljudima poput Sandžak X, Sandžak Live, televizija Jedinstvo, Dnevni Alaz, televizija Hayat i mnogi drugi. Ovim putem se izvinjavam ako sam nekog preskočio, ali verovatno jesam. Ja ću dati sve od sebe da pobedim na 3 naredna meča i da se, ako Bog da, u maju ili polovinom juna borim za titulu prvaka Evrope. Pa, pored uslova koje ja faktički improvizujem za trening u Sjenici, gde treniram u jednoj teretani. Kada je lijepo vrijeme, treninge izvodim u svojoj vlastitoj produkciji, dakle kući treniram gde imam jednu mini teretanu. Pored toga, najveća boljka i jedan način degradacije je to što ja 5 godina već ne radim ono što sam po vokaciji. Dakle, ja sam magistar političkih nauka i ne mogu samo da kažem da sam ja u tom položaju, jer gro naše omladine ovdje i stručnjaka je nezapošljen. Dakle, to je jedan očit vid diskriminacije u Sandžaku, ali nisam jedini i to mi daje motiv
da istraju u svojim naporima i da pošalju jedan haber na svijet o jednom sandžačkom Bošnjaku, kao da se ovdje dešavaju lijepe stvari, da je prava vrijednost nešto što se ne može uništiti, pa kogod da to diktirao.